Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su Vesti dana. Otkriven identitet nepoznatog vojnika koji je dao život za otadžbinu. Komemoracija povodom smrti velikana Vršačkog glumišta održana u Narodnom pozorištu Sterija. Odbojkašice Banata bore se za popunu druge lige. I dalje promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da će zajedno sa premijerkom Anom Brnabić razgovarati o Kosovu sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel i francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom 29. aprila u Berlinu. Vučić je demantovao da će tom prilikom razgovarati sa Hašimom Tačijem i Ramušom Haradinajem, koji su također pozvani u Berlin, i najavio da će nove mere za Kosovo obelodaniti posle tog sastanka. Gradski park u Vršcu opet se našao na meti huligana. Zaposleni u službi građevinske operative već rade na sanaciji štete, a kako bi se stalo na put vandalizmu, uskoro će u gradskom parku biti postavljen videonadzor. Televizija Banat priključuje se apelu koji su javno-komunalno preduzeće 2. oktobar i grad Vršac uputili svim sugrađanima i gostima da zajedno čuvamo i park i ostale javne površine. Javno-komunalno preduzeće svake godine, naročito u prolećnom periodu, radi na obnavljanju kako mobilijara, tako puštanju rada fontane, postavljanje novih cvećnjaka, sadnica, čišćenja samog parka, ali je očigledno da najveći oblik vandalizma dešava se baš u parku. Kako u parku, tako i u Balkanskoj ulici koja prolazi pored samog gradskog parka. Tu dolazi do uništenja novo postavljenog mobilijara, lomljenja klupa, u Balkanskoj ulici čak i premeštanja sa jedne lokacije na drugu lokaciju, fontana koja se pušta i na njoj se prave velike štete koje se u toku godine non-stop popravljaju. Takođe i na samoj ogradi gradskog parka koja je relativno stara, zidovi i delovi zida već nedostaju. Ograda je iskrivljena što zbog starosti, a jedan od primjera je pre par dana došlo je do rušenja same ograde od strane nepoznatih počinilaca. 2. oktobar je u svom planu za 2019. godinu dao prioritet na još većem uređenju gradskog parka. Jedan od prioriteta je, kao što vidite, i sama ograda. Radimo na tome da ona bude ujednačena i u kasnijoj fazi da se uradi njeno farbanje, čišćenje i farbanje, što bi ona vizualno dobila lepši izgled, bolje se zaštitila i povećala se njena trajnost. Takođe i sam zid ograde koji je uređen u kamenu, radi se njegovo fugovanje, ispunjavanje, odnosno samih fugni cementnim alterom, što takođe vizualno daje lepši izgled, ali i povećava trajnost samog objekta. U planu za ovu godinu trebalo bi da se rade poboljšanje i same trim staze, izgradnja još nekih staza glavnih u kamenoj kocki, što je i predviđeno projektom koji posjedujemo za uređenje svih gradskih staza, ako bude uslova da se uradi i novo igralište. Dečije igralište na lokaciji na kojoj postoji, koje je već u više navrata rađeno, ali svaki put se uništava od strane vandala ili nekih nesavesnih građana. Zato apelujemo na naše sugrađane i sve posetioce gradskog parka da se u njemu pre svega ponašaju po pravilima koje su propisana za gradski park, da ne uništavaju. Pre svega odnosi se na mobilijar, cvećnjake, zelenilo i sav sadržaj koji se nalazi u samom gradskom parku. A mi ćemo kao društveno odgovorno preduzeće raditi na tome da što više sređujemo i uređujemo gradski park, da bi se naši sugrađani i svi posetioci koji ovde dolaze osjećali prijatno i u njemu provodili lepo vreme.
Predškolska ustanova Čarolija Vršac raspisala je konkurs za upis dece za školsku radnu 2019-2020. Godinu, koji će trajati od 6. do 17. maja. Rezultati konkursa bit će objavljeni 27. maja za predškolski pripremni program, odnosno 3. juna za celodnevni boravak. Novina ove godine je da će roditelji moći da podnesu i elektronsku prijavu za upis preko portala e-uprava. Najprestižnija nagrada za poeziju, književna nagrada Vasko Popa, ove godine biće dodeljena po 25. put. Osnivač, Agencija Đorđević iz Vršca, raspisao je konkurs za najbolju pesničku knjigu objavljenu u 2018. godini, koji je otvoren do 30. aprila. Nagrada će biti uručena u Gradskoj kući u Vršcu na dan rođenja pesnika Vaska Pope 29. juna, tačno u podne. Kompletni tekstovi oba pomenuta konkursa dostupni su na internet portalu naše televizije. Od 12. do 14. aprila turistička organizacija Vršac pod pokroviteljstvom grada organizuje 9. tradicionalni prolećni sajam cveća, a po prvi put u isto vreme održat će se i sajam meda i pčelarske opreme. U okviru programa u subotu 13. aprila od 11 časova u Velikoj sali Gradske kuće biće organizovano i edukativno predavanje na temu uticaj ishrane i patogena na imuni sistem pčela i mere prevencije, koje će održati Saša Grubić. Sutra u 16 časova u Saborni hram Svetog oca Nikolaja u Vršcu stići će čestica hitona rize Presvete Bogorodice. Platno koje je Presveta Bogorodica izvezla za Gospoda Isusa Hrista u naš grad dolazi iz Rusije, iz Spasojaroslavskog Dimitrijevog manastira i bit će u hramu do nedelje. Povodom 78. godišnjice stradanja vojnika Kraljevine Jugoslavije na braniku otadžbine 11. aprila 1941. godine kod spomenika kraj graničnog prelaza Vatin, danas je održan mali čas istorije. U okviru programa gradska organizacija Subnora Vršac saopštila je identitet nepoznatog vojnika, čija je porodica prisustvovala svečanom činu sećanja na časne vojnike. Na mestu gde su 11. aprila 1941. godine časni vojnici Kraljevine Jugoslavije branili otadžbinu i položili svoje živote, danas je opštinska organizacija Subnora u spomen na hrabre branioce naše domovine protiv osvajačke nacističke soldatetske organizovala mali čas istorije. Svoje živote tog 11. aprila položili su Marko Božović, Siniša Matejić, Voja Atanasijević, Toša Statijev, Ignja Đorđev, a nakon 78 godina traganja utvrđen je identitet i sada nepoznatog izviđača koji je svojom svesnom žrtvom usmrtio nekoliko nacističkih vojnika, kojem su počas danas odali članovi njegove porodice. Dugi niz godina, 5 imena stajala je na ovom spomen obeležju i pritom tekst da je ovde kao 6. poginuo nepoznati vojnik koji je svojom svesnom žrtvom aktivirajući minu usmrtio nekoliko neprijateljskih vojnika. Zahvaljujući modernim sredstvima komunikacija i zahvaljujući tome što kako smo doznali od porodice, televizija Banat emituje svoje priloge i preko YouTube-a, doznali su gde se sa pretpostavkom nalazi njihov stradali član porodice koji je bio pripadnik 18. posadnog puka prve čete i kada smo stupili u kontakt utvrdili smo neopozivo da je Velimir Mijanović, kaplar, poginuo na ovom mestu. Ja sam zahvaljujući ovoj savremenoj tehnologiji i slikama nekim i istorijskim činjenicama došao do podataka da je moj stric ovde poginuo. Ja se zahvaljujem gospodinu ili drugu Đorđeviću, zahvaljujem se svim građanima Vršca, skupštini opštine s kojim sam kontaktirao na saradnji i ništa drugo ne bih hteo da vam kažem jer sam uzbuđen, neka im je večna slava i hvala ovim junacima. Spomenu na hrabre branioce prisustvovali su i predstavnici gradske vlasti, u čije ime se prisutnima obratio član gradskog veća Miroslav Stupar. Čast mi je da sam danas zajedno sa vama na ovom mestu i neka je večna pomen i čast ovim hrabrim ljudima koji su ovde žrtvovali svoje živote. Slava im. Ovo su žrtve jednog relativno kratkog rata za vojsku tadašnje Kraljevine Jugoslavije, u smislu da se već tada vidjelo da je situacija sa vojskom Kraljevine Jugoslavije u odnosu na moćnu Nemačku izuzetno teška, ali eto i u takvim situacijama kada velike sile udaraju na nas,
naš narod je uvek bio spreman i ljudi poput ovih koji su ovde dali žrtve da stanu na branik otadžbine i da daju svoje živote i da postanu heroji. Nakon malog časa istorije vence su položili rodbinu poginulog Velimira Mijanovića Kaplara kao i predstavnici gradske vlasti i SUBNOR-a. U nastavku i o kulturi, a završac tužan dan. Danas je u Narodnom pozorištu Sterija održana komemoracija povodom smrti glumca Dragana Đankića. Jedan od bardova vršačkog glumišta Dragan Đankić preminuo je 9. aprila nakon teže bolesti. Iza sebe je ostavio neutešne suprugu Snježanu i decu Draganu, Taru i Ivana. Porodica, prijatelji, kolege i sugrađani, svi koje je dotakao brojnim ulogama na pozorišnim daskama, okupili su se da u sali u kojoj je davao sebe celog pošalju posljednji pozdrav večitom dečaku, glumcu, pesniku, tekstopiscu i reditelju Draganu Đankiću. Glumica Tamara Tamči-Toskić govorila je detalje iz njegove bogate umetničke biografije i pročitala pisma i telegrame saučešća koja su pristigla na adresu Narodnog pozorišta Sterija. Od kolege su se dirljivim govorima oprostile i glumice Sonja Radosavljević, Dojna Andrejević, Vanja Radošević, dugogodišnja organizatorka pozorišta Vera Nedeljković i tehnički direktor Dragoslav Dobrosavljević, a zatim su prikazani inserti iz predstava koje je Đankić zauvek obeležio svojim ulogama. Dragan Đankić rođen je 12. septembra 1956. godine u Kovinu. Još kao mlad uključio se u rad pokreta Sunčani 99 u Tuzli, koji je objedinjavao sve umetničke pravce, slikarstvo, muziku, pozorište i književnost. Krajem 1979. završio je dramski studij u okviru Narodnog pozorišta Tuzla. Stalni član ovog teatra postao je 2 godine kasnije, a već 1984. proglašen je za najboljeg mladog glumca. Na festivalu mediteranskih zemalja u Španiji 1990. dobio je nagradu za ulogu Patlena u istoimenoj predstavi Jagoša Markovića. Stalni angažman u Narodnom pozorištu Sterije u Vršcu zasnovao je 1994. gde je radio do kraja života. Igrao je u filmovima Stanica običnih vozova i Ženitba i udadba. Bio voditelj i animator dečije TV emisije za igralište na televiziji Banat, a osim glume bavio se dramskim pisanjem i komponovanjem za predstave mahom dečije. Njegova posljednja autorska predstava Papagaji selektovana je na 5 pozorišnih festivala i osvojila 7 nagrada. Kao i svaki put na sceni, Dragan Đankić ispraćen je gromkim aplauzom. Pridružio se velikanima kulturnog neba sa kojima će tamo negde gore kreirati nove predstave, songove i druženja. Sahranjen je na gradskom groblju u Vršcu. U velikoj sali zgrade Konkordija sutra u 17:30 bit će otvorena izložba Rizikuj promenom, izbor iz projekta Risk Change. U pitanju izložba Muzeja savremene umetnosti iz Novog Sada koja se organizuje u saradnji sa Gradskim muzejem u Vršcu. U organizaciji Društva Slovenaca Kula od 12. do 17. aprila u Vršcu i Gudurici održat će se Dani slovenačke kulture. U muzeju u Gudurici sutra u 18:00 bit će otvorena izložba od Triglava do Guduričkog vrha, nakon čega će uslediti degustacija slanih i slatkih slovenačkih kolača. Kulturni centar Vršac u saradnji sa Savezom amatera Vojvodine, krovnom institucijom vojvođanskog kulturnog amaterizma, organizuje gradsku smotru dečijeg stvaralaštva, dečijeg izvornog i izvornog stvaralaštva odraslih. Ove godine učestvovaće 10 folklornih ansambala, a smotra se održava u petak 12. aprila od 18:00 u Narodnom pozorištu Sterija. Aprilski meetup Vršačke WordPress zajednice ugostit će Mladena Đurića, developera koji podjednako uspješno koristi Drupal i WordPress, i Lanu Sandić, iskusnu dizajnerku koja je svoje iskustvo prekalila u svim oblastima dizajna. Meetup se održava sutra od 19:00 u Starti centru Vršaca. Prisustvo predavanjima je besplatno. Od 12. do 14. aprila u centru Milenijum biće održan kvalifikacioni turnir za odbojkašice za popunu druge lige. Sutra, prvog dana turnira, od 18 sati, sastaće se ženski odbojkaški klub Star i Apatin, dok će od 20 časova snage odmeriti odbojkašice Banata i Bagljaša 023.
Očekivanja pred turnir za televiziju Banat izneo je trener Vrščanki Nikola Savin. Što se tiče nekih očekivanja naših, ja ne znam, to su sve ekipe koje su došle sa nijednim porazom ili jednim porazom, tako da su u principu podjednake ekipe. Moja ekipa mislim da je možda u blagoj prednosti zbog toga što smo na domaćem terenu. Ja mislim da će biti dobar turnir zato što su stvarno ekipe podjednake. Jedino ta ekipa Zrenjanina je malo mlađa, to imamo neke informacije o tome. To nam je prva utakmica na turniru, tako da vidjet ćemo. Znači, dve ekipe prolaze dalje. Po nekoj matematici dve pobjede bi trebalo da osiguraju barem to jedno od ta dva mesta da se ide u viši rang. Evo, rekli smo da se igra u centru Milenijum, samim tim i razlog da mnogobrojna vršačka publika dođe i podrži ove mlade devojke. Pa da, mi smo se aktivirali što se tiče toga, izlepili smo dosta plakata i po školama, po hali Milenijum, po kafićima, tako da očekujemo da podrže te devojke koliko god mogu. Znači, pozivam ovom prilikom sve ljubitelje sporta i odbojke, naročito da dođu u petak u 20 časova, da podrže ekipu Banata. Mi imamo malo kraći roster igračica, ali to što imamo je sve spremno i devojke su baš onako podigle morale, očekujem da će odigrati jedan dobar turnir. Sutra od 9 do 14 časova bez struje će u Velikom središtu ostati Železnička ulica od Sutjeske ka većim brojevima u pravcu Gudurice. A i narednih dana očekuje nas nešto svežije i dalje promenljivo oblačno vreme sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Temperatura u petak u Vršcu od 7 do 13 stepeni. Toliko u današnjem dnevniku. Hvala na pažnji i prijatno večer. Dnevnik televizije Banat.